Inicijativu da se predstavničko vijeće Parlamentarne skupštine BiH uključi u rješavanje problema korisnika kredita takozvanog švajcarca pokrenula je poslanik SDS-a Aleksandra Pandurević, jer smatra da Agencija za bankarstvo Republike Srpske po tom pitanju nije ništa uradila. Informacija i prijedlog mogućih mjera zatražena je od guvernera Centralne banke BiH Kemala Kozarića, koji se nalazi na čelu Savjeta za finansijsku stabilnost, u čijem radu između ostalih učestvuju i entitetski ministri financija. S obzirom da je 47% tih kredita na kraju 2013. okarakterisano kao rizični krediti, znači direktno utiče i na finansijsku stabilnost, da nam dostavi informaciju na osnovu koju ćemo vidjeti i uz naravno stručna mišljenja, hoćemo li poduzeti neke mjere kao neke druge države, preporuke, da li možemo tražiti da se zabranimo u buduće indeksiranje kredita u švajcarcu, da li možemo zabraniti davanje kredita u stranim valutama, izuzev recimo u euru. Institucije BiH mogu i moraju pomoći građanima koji su se našli u bezizlaznoj situaciji, smatra poslanik DF-a Željko Komšić, i napominje da je obaveza svake države da brine o svojim građanima. Da li svjesno, da li nesvjesno, ali činjenica jeste da se ljudi našli u teškoj situaciji. Pa svjedoci ste toga da i države u okruženju, pa evo i Republika Hrvatska, vlada Republike Hrvatske, isto pokušava da svojim građanima izađe u susret na način da taj teret u tolikoj mjeri ne padne na njih. To je legitimno, legitimno pravo organa i institucija Bosne i Hercegovine da to urade, odnosno da olakšaju cijelu situaciju svojim građanima. U rješavanje problema građana korisnika kredita u švajcarskim francima moraju da se uključe institucije BiH, ali i entitetske institucije, smatra predsjedavajući predstavničkog vijeća Šefik Džaferović, i dodaje da je jednom broju građana u ovom slučaju nanesena velika nepravda. Ovo što se dešava, dakle, je nešto što je nepošteno. Dakle, nije pošteno da čovjek digne kredit i da mimo propisane kamate u enormno većim iznosima plaća rate tog kredita i praktično ulazi u dužničko ropstvo. Država mora reagirati. U pravu postoje instituti na koje je moguće, uz pomoć kojih je moguće to regulirati, i ja mislim da to treba da bude nadležnost i državnog i entitetskih nivoa vlasti. Zahtjev da se raspravlja o problemima švajcaraca jednoglasno je podržan u predstavničkom vijeću Parlamentarne skupštine BiH. Protiv toga na Parlamentarnoj komisiji za financije bili su jedino poslanici SNSD-a, ali po običaju oni neće prisustvovati sjednici na kojoj će se pokušati doći do rješenja koje bi pomoglo građanima, korisnicima kredita u švajcarskim francima.